بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. الحمد لله تعالى وحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، ثم أما بعد. Ovo je naše 81. predavanje komentaru knjige Fethul Međid ili po Fethul Međidu komentaru knjige At-Tauhid. Ovdje autor naslovio poglavlje ajetom u kome uzvišeni Allah tebarek ta'ala kaže: يَظُنُّونَ بِاللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ ظَنَّ الْجَاهِلِيَّةِ يَكُولُونَ هَلْ لَنَا مِنَ الْأَمْرِ مِنْ شَيْءٍ قُلْ إِنَّ الْأَمْرَ كُلَّهُ لِلَّهِ يَكُولُونَ بِيَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ Wallahu a'lamu bima yaktumun. Yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyyah. Yaquluna hal lana min al-amri min shay. Qul inna al-amra kullahu lillah. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Yaquluna hal lana min al-amri min shay. Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba 'alayhim al-qatlu ila madaji'ihim. وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Misleći o Allahu ono što nije istina, mislima paganstva, govoreći imamo li mi ikakva udjela u pobjedi. Reci, sva pobjeda pripada samo Allahu. Oni u sebi kriju ono što tebi ne pokazuju. Govore da smo ikakva udjela u pobjedi imali, ne bismo ovdje izginuli. Reci, i da ste u kućama svojim bili, opet bi oni kojima je propisano da poginu izišli na mjesta pogibije svoje, da Allah iskuša šta je u grudima vašim i da ispita šta je u srcima vašim, a dobro Allah zna je li ono što u grudi kriju. I kaže uzvišeni Allah: Evvanine billahi vanne sav, alejhim dairetu sav. Koji o Allahu zlo misle, nad njima je krug zla. Ovaj ajet koga smo citirali prvi, on je došao kao analiza događaja ili bitke na Uhudu. Gdje uzvišeni Allah kaže: ثُمَّ أَنْزَلَ عَلَيْكُمْ مِنْ بَعْدِ الْغَمِّ أَمَنَةً نُعَاسًا يَغْشَى طَائِفَةً مِنْكُمْ وَطَائِفَةٌ قَدْ هَمَّتْهُمْ أَنْفُسُهُمْ يَظُنُّونَ بِاللَّهِ. Dalje ajet koga smo spomenuli. Pa autor nije spomenuo te ajete, znači, odavde, nego je, znači, uzeo onaj dio koji je, znači, potreban kao argument. Ovdje se kaže: zatim vam je poslije nevolje spokojstvo na vas spustio i san koji je neke od vas obuzeo. Spustio je, znači, na muslimane, na mu'mine, na one koji su bogobojazni i koji su, znači, ubjeđeni u Allahovo obećanje da će se ispuniti. Spustio je na njih smiraj, ispustio je da ih, i dao je da ih san obuzme. A san u džihadu je velika blagodat. Nema veće blagodati u džihadu od sna, da se ljudi odmore. Jer uglavnom se ne mogu odmoriti. I kada se odmore, znači, onda bivaju sigurno spremni, jel tako, za borbu. Za razliku od skupine u ta'ifetun kada hemmetum enfusuhum, a jedna grupa je samo brinula sama o sebi. To je grupa na koju Allah nije spustio ni smiraj, niti ih je obuzeo san, nego su tako u tom svom nekakvom nemiru duševnom cijelo vrijeme, znači, provodili i u nekakvim sumnjama šta će se desiti, u iščekivanjima koja će strana biti bolja i kome nakon toga da se priklone i slično tome. Ben valentum ellenjen kalibar rasul vol mu'minuna ila ehlihim ebeden. Ozuljine zalike fi kulubikum, ozanentum zanne seu okuntum kao membura. Šćak ste mislili da se poslaniki vjernici nikada neće vratiti svojim porodicama? Vaša su srca bila zadovoljna
zbog toga i vi ste zlo mislili i vi ste narod pokvaren. Ovo su znači bili, ovo je bilo stanje ili hal mušrika, znači za vrijeme i munafika, za vrijeme znači te borbe, kada su mislili u vremenu kada su potjerali mušrice muslimane, kada su napustili strelci ono brdašce malo, da je to završeno, gotovo, islam je pokopan u kolijevci, došao je malo u Mekki, bilo nešto, došao ste u Medinu, niste dvije godine izgurali u Medini, nakon toga sve je to završeno i sa islamom je, jeli, gotovo. I to je stanje i hal ljudi koji uvijek sumnjaju. Dok pogodi nešto muslimana, on mrtvim jezikom kaže, pa što sam musliman? Dok se negdje muslimani budu, budu muslimani izloženi negdje iskušenjima, on mrtvim jezikom kaže, Allahu dragi, što me nisi učinio da budem nešto, ali ne musliman. Zbog, znači, slabosti svoga imana i neubjeđenosti u ono, jeli, na čemu je. Kaže šejhul islam Ibnul Kajim, rahimahullahu ta'ala, da je ovo, ove misli koje su nazvane paganskim, da su protumačene, da su mislili o Allahu ono što ne doliči, kao da neće Allah pomoći poslanika sa osrme i vjernike koji su bili sa njim. I da će ostaviti, da kažemo tako, poslanika sa osrme na cjedilu, da ga mušrici, znači, ubiju. I ovo je isto protumačeno, da ono što se je desilo na Uhudu nije Allahovim hikmetom, njegovom mudrošću, niti određenjem. Pa su tako porekli Allahovu mudrost i kader. I sumnjali su, znači, u to da će uzvišeni Allah pomoći islam i da će upotpuniti svoje svjetlo. I to uzvišeni Allah spominje i na drugom mjestu, pa kaže وَيُعَذِّبُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتُ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ اَوَّانِينَ بِاللَّهِ vanne sav, alehim da ile tu sav, ugadib Allahu alehim vananehum u addelehum džahenneme u sajet masira. Kaže, Allah kažnjava munafike, licemjere i licemjerke i mušrike i mušrikinje i one koje Allahu ružno misle, nad njima je krug zla. Allah se na njih rasrdio i prokleo ih i pripremio im džahennem, a grozno je ono boravište. Ovdje pripisano ovo mišljenje koje su oni imali džahilijetskom mišljenju, paganskom. Zato što se govori njime suprotno onome na što ukazuju Allahova lijepa imena i njegova uzvišena svojstva. Pa je tim riječima u stvari vid poricanja Allahovih lijepih imena i njegovih uzvišenih svojstava. I znači te čistote stvoritelja zaželi da je čisto bilo kakve krnjavosti. Pa uzvišeni Allah kada nešto obeća, nije dozvoljeno, znači, vjernicima da sumnju njegovo obećanje. Samo ispunjenje toga biva kada dođe vrijeme. A uzvišeni Allah zna, znači, kada će pomoći vjernike. I zato možda će ljudi kazati danas, zašto danas muslimani nemaju pomoć Allahovu? Da oni budu dominantni u svijetu. To je Allahova milost prema nama. Allahova milost prema nama da sada nema muslimanima pomoć. Jer milost. I vallaj, milost. Kako milost? Jer muslimani danas kakvi jesu ne mogu povesti dunjaluk. Kakvi jesu danas muslimani ne mogu povesti dunjaluk. Ne mogu biti autoritet, ne mogu biti dominanti, ne mogu vladati sa svijetom i da obezbijede ljudima, jel tako, da im ukažu na put kojim će im donijeti sreću i na dunjalku i na ahiretsku. Na ahiretsku da, ali nisu spremni znači da vode svijet. Pa uzvišeni Allah ne daje pomoć i učvršćenje na zemlji vjernicima, nego kada su spremni da povedu kao što su bili ashabi, kao što su bili tabini, kao što su bili, znači, kroz generacije, kada su bili spremni da povedu čovječanstvo i povedu ih ka svjetlu, ali ljudi, znači, u džehlu i danas u neznanju u kakvom žive, mnogi od ljudi, to su, znači, belaji. Znači, kad pogledate muslimanski ummet, naravno, mi ne možemo, slučajeva je razno razni. Ne sudi se na tim pojedinačnim događajima i slučajima, ali ti pojedinci ukazuju kakvo je stanje. Ljudi u jednom kolektivu, kada se nalaze zajedno, u jednoj džamiji, oni su svi negdje u desetak deka, u par deka, ali tako po pitanju i znanja i praktikovanja, vjerujem našo se društvo kojem odgovara. Priča mi čovjek, kaže, jedne godine jedan se hađija izgubio na Arefatu, jedan mi daje priče. I kaže, kada su ga našli, jedva ga našli tako po Arefatu dok su ga našli, kad su mu nastavili, kaže, hajr, inšala, da bude hajr. Možda Allah želi u tome hajr. I kada su mu to kazali,
on je opsao Allaha za ođer. Na Arefatu. To je jedan od primjera. Ne mora, znaš, ne sudi se tu svim ljudima. Ali to su primjeri koji utječu na kompletne te ljude koji se tu nalaze. Dođeš u negdje u sobu, pokucaš, iziđe žena hađinca, otkrivena, kao pre svojim mužem, kao da je. I razgovara s tobom. Ti stranac čovjek prema njom. Kaže mi, ovaj mi je brat, da, ja pričao, kaže, jedne smo prilike, kaže, došli da iziđu ljudi iz soba, trebamo ući u sobe. I kaže nam organizator, taj kaže, jeste, vaše su sobe i vi zaslužujete, ali kaže, ja ne mogu istirati moje hađije, neće da iziđu. Idite vi, kaže, gore sa koferima i kucajte i kažete, bojite se Allaha, Allahovi robovi, to sada naše sobe, mi trebamo preuzeti, vi trebate izići, niste više platili. I kaže, kada vide vaše te kofere, kaže, možda se smiluju pa da iziđu. I kaže, mi gore stvarno s koferima, kaže, pokucali. Kaže, pokucali smo na vrata, kaže, izišlo je, kaže, skupina žena, kaže, gornji dio kao od majke kad su rođene. Samo pantalone imaju na sebi. I kaže, i raspravljaju se, kaže, i otjera na sviju, kaže, morali smo pokupiti, kaže, silom prilika, kad su je vidjeli takve, morali pobići. To je jedna skupina ljudi koji su došli na hađ. Mi ne kažemo da su takvi svi ljudi, Bože sačuvaj. Ali to ukazuje na džehl i da takvog džehla ima pre ljudima takvog ili manjeg ili većeg od toga jako puno dobro rasprostranjeno. I onda mi kažemo, mi bismo sada poveli da mi... Šta ćemo pokazati ljudima? Pa uzvišeni Allah kada vidi u jednom narodu odlučnost i spremnost, e onda im daje, vi ste spremni da budete moje halife, moji namjesnici na zemlji. A u protivnom, budite tu negdje na zemlji, živite, u hajru ste dok imate teuhid pri sebi, pokorni ste Allahu, vi ste u hajru, ućete u džennet ako Bog da, ali da budete namjesnici ne. Pa uzvišeni Allah te barake u tala, znači, ovaj je nazvao ovdje džehlom, ovim džahilijetom, zato što ljudi ne poznaju Allahova imena i niti njegova svojstva i pripisuju mu ono ili što mu ne priliči. I ko pomisli da će uzvišeni Allah dozvoliti da se pomiješa Kur'an i sunnet? Da se pomiješa, proste, kitab i širk. Znači, da bude širk i teuhid, da bude isto. I da neće pomoći svoju vjeru. O Allahu misli ružno. I onaj ko smatra da se stvari dešavaju Allahovom odredbom i njegovim znanjem i da on motri na sve što se dešava, on ima o Allahu isto tako ružno mišljenje i ne zna Allahov rububijet. Isto tako, većina ljudi danas ima o Allahu ružno mišljenje. Većina ljudi danas o Allahu ima ružno mišljenje. I od ovoga izuzet samo onaj ko zna Allaha, njegova imena i njegova svojstva. Onaj ko zna Allaha, men kjane billahi a'raf kjane lillahi ahvaf. Ko Allaha više poznaje, više ga se boji. Allaha ti, kako ćeš ti znati svoga gospodara, ne poznaješ njegova imena, ne poznaješ njegova svojstva. I onda dođe, kogod dođe, najmanjom šubhom ti, jel tako, priđe i da ti posumnjaš u svoga gospodara i u njegovu milost i u njegovu dobrotu prema vjernicima, zato što se vjernicima nešto desilo. Družiš se sa čovjekom 15 godina, 20. I nakon toga dođe ti neko i priča o njem loše. I ti sjediš da crkneš o smije. Samo ti pričaj. Jezik kostio nema, možeš pričati do ujutro. To kod mene ništa ne znači. Ja sam s čovjekom živio 15 godina, pojeo sam sa njim hljeba i soli i čorbe više nego... Ne možeš mi skriti njegovu sliku nikako, zato što ga ja znam. To isto pravilo je, vrijedi i s druge strane, u tom kontekstu poznavanja za naše stvoritelja. Što ga više poznaješ, ne može ti doći niko i promijeniti tebi tvoje mišljenje tvojeg gospodara. Kad ti znaš njegovu milost prema vjernicima i šta im je običao. Ali kad to čovjek ne zna, naravno je tako, dok mu preseli dijete, kaže, eto da te Allah volio, pa ne bi ti dijete uzeo. Vidiš da nisi Allahu drag rob. Što ćeš džaba klanjati, džaba se pati, što ćeš biti mu pokoran kad vidiš da te ne voli. I slično tome. Ko izgubi nadu Allahu milost, ima ružno mišljenje o Allahu. Izgubiti nadu Allahu milost je, znači, zločin. Zašto? Ko će im kazati? Šta je? Zato što ne vidi se, samo gubi nadu Allahu milost. Dobro. Dalje. Zašto je ružno mišljenje o Allahu da izgubi čovjek nadu Allahu milost? Otvoriće njegovu svojstvo milosti. Bravo. Znači, ti Allaha time vrijeđaš. Ti poričeš njegovu milost koju on svojim robovima i učinio je većom od svoje srdžbe i ti Allahu pripisuješ nešto što nije pri njemu. Zato je to zločin. Jer uzvišen je Allah nas je obavijestio te barak dala o sebi.
I nemamo mi pravo, znači, proizvoljno da mi govorimo, zato je dozvoljeno da kažemo nekome od muslimana, ne mora on biti musliman je čovjek, da kažem, Allah te neće prostiti. Imaš pravo na to. Kaži, to je opasno što činiš. Ja ne bi Allaha nikad smio sresti o tim što ti činiš. To što činiš, razmišljaj se kako ćeš na sudnjem danu, nije problematično. Ali da kažeš, Allah te neće prostiti, to ne može. To je znači neispravno. Isto tako, ko smatra da će uzvišeni Allah za na sudnjem danu kažnjavati vjernike i baciti u džehennem i da će poistovjetiti svoje pokorne robove i neprijatelje svoje, ima Allah ružno mišljenje. I čovjek koji smatra da je uzvišeni Allah stvorio ljude, stvorio stvorenja i nije im poslao poslanika i nije im spustio knjigu i ukazuje im kako će raditi i ne motri na njihova djela, ima ružno mišljenje o stvoritelju tebareke o teala. Isto tako čovjek koji smatra da uzvišeni Allah neće sakupiti ljude na sudnjem danu i da im neće suditi, ima ružno mišljenje o Allahu. Zašto? Šta ćemo sa zločincima? Ko će ih kazniti? Vidite i danas po dunjalku hodaju Karun do Karuna. Nekada je dano bio jedan Karun, danas ima stotine. Firauna ima stotine. Kako će zaslužiti kaznu? Ne možeš im ništa. Kad su napravili sebi sistem i ograničili sebe i zabranili sebe u određenim zakonima, ima prva tačka u zakonu da se kralju ne može suditi. Prva tačka u zakonu. I to kad pročitaš, nakon toga ne moraš ništa više čitati. To ti je skraćenica svega dole što je ispod. Ko će mu suditi? I nema sudnjeg dana, on čini ovdje, dolazi, čini zločine, radi šta želi, ugnjetava vjernike i nevjernike i ljude općenito i za svoje koristi, nakon toga preseli i nikom ništa, sve je prošlo i završeno. I postoji gospodar koji to sve gleda i posmatra i nakon toga niko ne bude prožen, niko ne odgovara, ni za što je. To lijepo mišljenje o Allahu. To kada bi kazali, čovjek, ti posmatraš da jedan jaki udara slabog i možeš mu pomoći i nećeš da mu pomogneš, rekao bi ti nisi nikakav čovjek, je li tako? Kako onda kada je upitan naš stvoritelj te barak? Pa je to ružno mišljenje o Allahu azzavodžel. Isto tako, ko smatra da će uzvišeni Allah upropastiti dijela vjernika koja su radili iskreno radi njega bez ikakvog uzroka da uradi šerijetski obaveznik tu nešto da sam svoje djelo poništi. To je ružno mišljenje o Allahu. Jer bi to bila nepravda. Pa to je znači kod ljudi nepravedno, a kako onda kod stvoritelja tebareke ve teala. I ko bude smatrao da je isti onaj ko potroši svoj život u pokornosti Allahu i onaj koji ga potroši u nepokornosti, da su oni isti, isto ima ružno mišljenje o stvoritelju tebareke ve teala. Onaj ko smatra da je uzvišeni Allah obavijestio o sebi, o svojim imenima, o svojim svojstvima, nekakvim nejasnim, da ne kažem mutnim izrazima, koji se ne mogu razumjeti, ne mogu se shvatiti. I da su izrazi koji su u Kur'anu, kada su u pitanju Allahova svojstva, da su to stvari koje poistovjećuju Allaha sa robovima, pa se moraju metaforički tumačiti. Pa ispade ono što je u Kur'anu nejasno, a ono što ja govorim jasno. Takav ima ružno mišljenje Allah. Allah obavijestio ljude nečim i ljudi čitaju i izgovaraju riječi. Allah ima ruku. A čovjek ako ima ruku, ako poistovjetiš Allaha sa robom, to je nevjerstvo. I tebe Allah naredio, ti učiš nevjerstvo. Nikako. Nego znači Allahove riječi su jasne i nije ih dozvoljeno tumačiti metaforički, osim ako za to postoji argument da je tako radio poslanik Osrame ili da je to znači menheđ bio prvi generacija u akaidu. I ovaj braćo akida, a akida ehlu sunata od džemata je blagodat. Selefijska akida. Kada neko upita koji se akide, kažeš selefijski. To naravno, ovi odmah ovdje gore, odmah se Ref pripremio, ovdje su ovi odmah spremni, probudio si sve novinare, ili tako selefistin komen, ili tako tamo odmah da budeš na naslovnici 8 dana, zato što se selefijska akida, kada se kaže, misli se na akidu, prvi generacija. Ashaba, tabina, tabi, tabi. E, to je selefijska akida. Nije selefijska akida nekog od selefijskih učenjaka, savremeni. On je taj isti savremeni učenjak selefijski, dužan da slijedi Ebu Bekra i Omara i Osmana i Muđahida i Ata i Hasan al-Basrija i druge. I tako je dužan i Ibn Tejmije da njih slijedi, imam Ebu Hanife i svi su slijedili nakon toga u svojoj akidi. Pa je selefijska akida blagodat prema ljudima. Čisti, znači, tvoje srce i ukazuje ti na tvoj put do tvoga gospodara te barake od teala, za razliku od akida, kod ljudi koji moli, on svaki dan mijenja onoga kome se obraća i od koga traži. Isto tako, ko smatra
da njegov razum treba biti ispred šerijetskih tekstova. On ima ružno mišljenje o Allahu. Znači da Allah objavio Kur'an, ali ti dođeš svojim truhlim mozgom i ti onda kopkaš po Kur'anu i ti to tefsiriš i ti to tumačiš i ti to pomiruješ i ti to prihvataš i ti to odbacuješ. To je znači sve ružno mišljenje o Allahu, jer je uzvišenje Allah nama zacitao, znači kako ćemo živjeti. Blago se onome, braćo, ko se prihvati Kur'ana i sunneta i ko ne odstupa od toga. Isto tako ko bude smatrao da se dešava nešto što uzvišeni Allah ne želi da se desi, on ima ružno mišljenje o Allahu. Jer se ne može ništa desiti bez Allahove volje. Sve što se dešava, Allah je to htio da se desi. Jer htio. Čovjek počini kufr. Jer Allah htio da se to desi. A je to Allah voli? Ne mora znaš da Allah sve što se dešava i što hoće da to voli. To je razlika. Jer postoji znači kosmička i postoji šerijetska volja. Pa se one razlikuju. Pa uzvišen je Allah nekada kaže wala yarda li ibadihi al-kufr, a nije zadovoljan da ljudi budu nevjernici. A da je htio učinio bi nevjernike kao muslimane, kao ljude jedno srce da kucaju. Pa uzvišen je Allah, ne sve što desi se njegovom voljom ne znači da on to voli, jer on nije ljude prisilio, već im je ostavio šta? Slobodno da biraju, ko želi da vjeruje, vjeruje, ko želi da ne vjeruje, da ne vjeruje. I nije znači prisilio i nije im tu nepravda nikako učinio. Isto ko smatra da Allah ne čuje, da ne vidi, da ne posmatra svoje robove, da ne zna o svojim stvorenjima ništa, ne zna koliko ima nebesa, koliko ima zemalja, ne zna koliko ima stvorenja, ne zna koliko ima sazvježdja i tako dalje. To je ružno mišljenje o Allahu, jer je to negiranje znanja koje ponekad možda pripisujemo u nekim segmentima određenim njegovim stvorenjima. Pa zato kada su ljudi koji poriču, pripisali Allahu od svojstava samo sedam. Porekli, sva pripisali sedam. Porekli ruku, porekli stopalo, porekli znači neka svojstva ili većinu tih svojstava i ostavili sedam. Šta je od tih sedam? Kažu kudret, snaga. Ne može Bog biti da nema kudreta. Kaže znanje, ilm. Ne može Bog biti da ne zna. Onda nije, kako može biti Bog? A šta je još? Kažu život, ne može Bog biti mrtav. I tako neka svojstva koja su nužna, ako ih poreknu, onda ih nema nigdje. Pa su svojim razumima šta? Sudili čemu? Svojstva. Ne sudi razumom živio. Tu razum nema nikakvog udjela. Razum nema nikakvog udjela kada su pitanje. Imaš samo da potvrdiš ono što je Allah rekao i nakon toga čovjek se odmori, znači neće se umarati. Na sudnjem danu, robe moji, zašto si rekao da ja imam stopalo? Gospodar moj, obavijestio me naš poslanik o tome, rekao da ti imaš stopalo. Dok kažeš to stopalo je nešto dugo, ti ga protefsiriš nečim drugim, moraš se pravdati. Pa je čovjeku, znači, dužnost da se... I to je bila praksa selefa. Nećete naći u prve tri generacije jednog alima. Ni pola alima. Mi smo govorili ovim momcima što metaforički tumače svojstva, što su kazali, dođite nam sa jednim alimom u prva tri stoljeća. Najbolja ulema. Jedan da je... kazao metaforički da je protumačio jedno Allahovo svojstvo. Do sada nisu došli. A neće nikada li doći do sudnjeg dana, jer ga nema. A ne može nikako biti da je razumio neko u 8. ili 7. ili 10. iđeskom stoljeću vjeru bolje od naših prethodnika prvih generacija. To je nemoguće. Od ashaba i tabina i tabi tabina. Kogod kaže da je nakon toga neko bolje razumio vjeru, odmah u dženazu klanja i u odsustvu, slobodno mu klanja u dženazu. Dakle, je samo za dženaze. I svi su složeni da je njihov menheđ i njihovo razumijevanje vjere da je najispravnije. Pa ne mogu sad onda da nakon toga se kaže da je menheđ halefa, tih poznijih generacija, mudri. A menheđ selefa je, kaže se, eslem. On je predaniji. Menheđ selefa je predaniji, a menheđ halefa kasnijih generacija je mudri. Pa ono što je predanije, to je mudrije živio. Predanije, to je mudrije. Što se više Allahu predan, to je mu. To ti je suština mudrosti da budeš Allahu predan. Tako da čovjek treba pripisati stvoritelju ono što je sebi pripisao. Tabarak je o teala. Isto tako ko kaže da Allah azza wa jalla nije iznad arša. Allah je tabarak je o teala svojim bićem iznad arša. Iznad svoga prijestolja. Odvojen, znači od svojih robova. Pa ko kaže, kazati da je Allah iznad arša,
izvisio se. I da je negdje u najdubljim dubinama, to je isto. Takav je nepravedan i takav ima ružno mišljenje o svome gospodaru. Pa ponekad spominju i mjesta koja ne zaslužuju nikako da se spominju. Jer je Allah tu i tu i tu jeste. Evo, skoro mi kažem jedan naš daje, bio sam, kaže, na hutbi, da čovjek kaže, sa mimbere, kaže, Allah je, kaže, u klozetu. Jadan billahi ta'ala, čak ulema, ne ulema, nego oni koji kažu, koji skrenuli s puta, pa kažu, Allah je svugdje, kad mu kažeš, a je li Allah tu i tu, kaže, boj se Allah, kako ti nije sramota. Neće da kaže, čuva se, Allah ga nagradio, čuva svoj jezik da ne preleti, otišao je u stranu, ali da ne ode u potpunosti. Ovaj, kaže, ovaj iziđe sa mimbere ljudima, kaže, i ljudi kažu, neka, kaže, neka nam drži hutbe, vidiš kako lijepo priča. No neka priča, treba mu jezik odsjeći, bolan. Šta ako lijepo priča? Lijepo priča, uči ljude kufrijatima i lijepo priča, i nakon toga muslimani sjede svi, nema među 500 muslimana ili 300 muslimana koji slušaju hutbu, nema svjesnog čovjeka da kaže, pa ljudi, ili čujete što taj čovjek priča? I kakve gluposti valja? Zar nije poslanik, ali sam rekao da je najviše čega se boji za svoj umet, jeste munafikun alimun lisan. Munafik koji ima slatko riječiv, priča med mu curi s jezika. Zato što ljudi ne poznaju svoju vjeru, može čovjek doći i takvim stvari pričati o njihovom gospodaru, oni šute kao balvani. Isto tako, ko kaže subhana rabbijel esfel, ko subhana rabbijel e'ana, neka je slavljen moj uzvišeni gospodar, i neka je slavljen moj gospodar koji je u najnižim dubinama. Ko kaže da su te dvije stvari iste, on je nepravedan. I on je ovaj, Allahu ima ružno mišljenje jer nije spoznao njegovo svojstvo uzvišenosti. Znači da je uzvišen Allah te barak tela uzvišen iznad svojih stvorenja. I ko bude smatrao da uzvišen Allah voli nepokornost i griješenje i nevjerstvo i da voli da se nered po zemlji čini, kao što voli vjernike, takav je nepravedan i nije spoznao svojeg gospodara. I ko bude kazao da uzvišeni Allah ne voli, niti da je zadovoljan, niti da se srdi, niti da je ljut, niti da s nekim prijateljuje, niti sa nekim ne prijateljuje, da nema znači ti osobina, takav je ovaj, o Allahu ima ružno mišljenje. Jer imate ljudi koji poriču Allahovo zadovoljstvo, svojstvo zadovoljstva, da je Allah zadovoljen s nekim. Ne, Allah je zadovoljen. Zadovoljen je s vjernicima. A nije zadovoljen, razljutio se i srdit je na one koji su mu nepokorni. A našto oni koji su tim nepokorstvom ušli u nevjerstvo. I ko smatra da su kod Allaha isti, da su bliski Allahu, šeitani i meleki, isto su mu bliski jedni drugi, taj o Allahu ima ružno mišljenje. Ko smatra da Allah ima dijete, ili da ima sudruga u vlasti, znači ko sa njim vlada u bilo čemu, čak i ono što su govorili pagani, je li tako? Ila šariken huva leke temliku huva mamelek, kad su go izgovarali telbiju. Ti nemaš sudruga, osim sudruga koga imaš, posjeduješ ga i ono što posjeduje. Pazite kako su oni izgovarali ovaj telbiju. Nemaš sudruga, osim, ima jedan mali, ali ti njega posjeduješ i sve što on posjeduje. Znači, on ne može bez tebe, gospodaru, ništa. Ti si glavni, ali ima taj jedan mali bog pored i to bio širk. Pa što onda misliš kad nekoga izravnaš sa Allahom i ga staviš ispred Allaha za vođa? Isto tako, ko bude smatrao da se neko kod Allaha može zauzimati bez Allahove dozvole. Dođe Alija radi Allahu anhu, dođe neko dobri, bogobojazni ljudi, navodno bogobojazni, jel tako, a nije bogobojazan koji bi tako uradio, i dođe i na sudnjem danu zauzima se, Allah ne dozvoljava da se ne s kim zauzima, ali on se zauzima bez Allahove dozvole. Takav ima, znači, ružno mišljenje o Allahu, pagansko. Isto tako ko smatra da je Allah učinio da između njega i robova imaju posrednici kojima se ljudi obraćaju kad nešto trebaju. Kad nešto trebaju, obraćaju mu se. Ili kada se na njih rasrdi, na robove, onda oni odu tom posredniku, pa se taj posrednik obrati u njihovo ime, pa on posreduje, znači, u dobi. To je, znači, da posrednika učiniš između sebe, zato uzvišeni Allah kaže, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. Kad te moji robovi upitaju o meni, kaže, ja sam blizu. Nije rekao, reci, ja sam blizu.
Iako bi trebalo da bude shodno arapskom jeziku, bi trebalo da se kaže wa ida seleke ibadi anni fe kul inni karib. Ne, ovdje je ovo kul izbačeno, kaže se, inni, ja sam blizu. Kao da kaže se, ni ta, jer ako je ta riječ reci, kao da je šta? Posredstvo. Ne, nema toga. Ja sam, dok te upitaju, ja sam blizu. Ne treba posrednik nikakav. Isto tako, ko bude smatrao da čovjek koji ostavi nešto radi Allaha, da mu to Allah neće zamijeniti boljim, on ima, znači, ružno mišljenje Allaha. Poslanik ti sam obećao da kad ostaviš nešto radi Allaha, da ćeš to zamijeniti boljim. Ima li čovjek na zemlji koji je ostavio nešto od dunjaluka? A vi ste svjedoci tome svi. Ostavio je nešto od dunjaluka što je volio, što mu je bio život. I nakon toga ušao u islam, u pravi islam. Prožet čime? Selefijskom akidom. Ušao u islam kakvim je Allah zadovoljen. Da je nakon toga rekao da svaki dan sjedi da udara dlanom dlan, kaže Allahu dragi što. Jes mi teško, kako mi šuje prsa izgari. Drago mu što je to ostavio. Jer mu je to Allah zamijenio nečim što je bolje. Allah mu zamijenio, je li to nečim što je bolje. Pa je misliti da Allah neće zamijeniti čovjeku nečim što je bolje, to je ružno mišljenje u stvoritelju te barke. Isto tako, misliti da ti Allah neće dati kad nešto ostaviš, da ti neće da to dati bolje od toga. Na ahiretu. Ostavi se nešto radi Allaha, imat ćeš bolje na ahiretu od toga. Isto tako, misliti da Allah se ljuti na robove bez da oni griješe. Ništa, ljudi ispravljaju pravom putu, drže se Allahovi naredbi, čuju se njegovi zabrana, bogobojazni vjernici. I Allah se ljuti, samo tako na njih hoće da se naljuti jednostavno, bez razloga. Ružno mišljenje ova. Jer je uzvišen Allah milostiv prema ljubovima, kada griješe milostiv, kako da neće biti milostiv prema vjerniku koji mu ne griješi i koji se čuva maksimalno, znači da ne upade u grije. Pa je to ružno mišljenje o stvoritelju i nepoznavanje, znači stvoritelja te barake o teala. I ovakvih primjera, braćo, imamo jako puno. Znači, jako je puno ovih primjera, znači, gdje ljudi imaju ružno mišljenje o Allahu. I sve što radiš suprotno onome čemu nas je Allah obavijestio, a za uđele čemu nas je poučio, čovjek ima ružno mišljenje o svome stvoritelju, te barake o teala. Da ode čovjek na hađ i vrati se sa hađa i neće Allah primiti hađ, neće, kao što je otišao jedan bio jedan sa svojim babom, učenjakom, kaže, šta misliš, kaže, ovim ljudima na hađu, što je došlo. Kaže, ovaj sin rekao, kaže, arđu, kaže, nadam se. Pa babo se, kaže, nadaš se. Usudio. Kaže da su ovi ovdje ljudi što je na hađu 600.000. Toliko je bilo nekada ako selef, danas je, znači, imao tako, bit će još malo 10 puta više. A kaže da su došli kod najgorega Allahovog roba. Tako spominje Ibn Nasir Dimeški u svome dijelu Jevmu Arafe, u Fadalu Jevmu Arafe, ima posebnu studiju koja govori o vrijednostima dana Arafata. Kaže da su ovi ljudi, kaže, došli kod najškrtijega Allahovog groba i nešto tražili od njega i njih 600.000 stoji i kažu molimo te, kaže, on bi to uradio. Kako onda kada dođe 600.000 i kaže, ti kažeš, nadam se, to se imaš nadati. Allah im je oprostio oko Boga. To je znači poznavanje, sin nije poznavao stvoritelja kao što ga je poznavao njegov. Naravno, nećemo mi garantovati ni za koga ponosno da mu je Allah primio. Ali shodno Allahovoj milosti i njegovoj dobroti, onome što nas je obavijestio kada su pitani ljudi koji stoje na Arafatu, nema što da kažem da ima Allah oprosti. Dobro, budući da je ove sedmice, znači da je dana šure, pa ćemo samo nešto kratko o tome spomenuti. Znači, tako pošto je utorak je, vidite, u sredu 10. dan, samo da nešto kratko, znači, spomenemo vezano za Ašuru, da nas to ne promaši. Dan Ašure je, braćo moja, veliki dan i Allahova milost prema ljudima. Da u jednom danu uzmu veliku nagradu za jedno djelo koje je zaista u ovome vremenu, ovako, prozimski, period, post tako jednostavan i olakšan, da se uzme, znači, tolika nagrada, a to je da čovjeku budu, znači, oproštena djela prošle godine. Što je činio od grijeha, sve što si učinio od grijeha da ti bude oprošteno zbog posta tih par sati, to je zaista velika nagrada. Kaže Abdullah ibn Mesaud, oprostite, Abdullah ibn Abbas, kako došlo u 2 sahiha, nisam primijetio da je poslanik s.a.v. postio ikada dan posjećivajući mu posebnu pažnju između ostalih dana, osim ovoga dana i ovoga mjeseca. Ovoga dana, koga dana? Ašure. Ovoga mjeseca? Ramazana.
To je znači došlo, u hadisu je došlo pojašnjenje da se misli na Ramazan, ne misli se na, ne se zna, Muharram, jel tako? Iako su došli posebni hadisu o postu poslanika u Muharramu, ali ovaj hadis konkretno se misli znači na mjesec Ramazan. A u drugom se predanju kaže, nisam vidio poslanika, sa osvijem, da je više ovaj pratio ovaj dan i dao mu prednost na drugim danima što dan Ašure. I prenosi se od Ebu Katade, jeli kako došlo od iskod muslima, da on iskupljuje od grijeha godinu koja je prije njega. Godinu, znači prije njega, je li tako? Jer je šerijatska godina nastupila kada? Neki dan. Pojte neki dan, slavili li ste stavili stalo majka? Molim? Znači, Muharremom, je li tako, nastupa nova godina, hidžretska, koja nije, braću, bidat. Nova hidžretska godina nije bidat. To je pohvalno i lijepo i to je Omerova praksa, da se, znači, računa vrijeme, je li tako, po toj godini. A ne da se šta? Ne da se slavi. Dakle, iskupljuje prošlu godinu. Da li iskupljuje velike grijehe, predmeti razilaženja, znači, među lemom? Jedni kažu da, jedni kažu ne. Oni koji su uzeli spoljašnje značenje, oni kažu i velike grijehe, oni koji su uzeli mačtuni betil kebair, kako je došlo, u hadisu i u ajetu se navodi slično tome, ako se prođe se veliki grijeha, pa kažu to je dokaz, ovi kažu ne, hadisu, to je za posebne slučajeve, ovo je drugo. Uglavnom to je razdruženje među islamskim učenjacima. Imam Ahmed kaže da iskupljuje velike i male, mislim da je to čak odobro i šejh Albani. Šejh Albani smatra da namaz ko klanja, da mu to iskupljuje i male i velike grijehe. Hadž isto tako. Držeći se, znači, spoljašnje značenje hadisa i to ima svoju snagu. Nema sumnje, ima svoju snagu. Iako je preče čovjeku, znači, i bolje i sigurnije da učinite obuza. Zašto? Za velike grijehe koje čini, svakako to je za nekoga tamo ko čini, nije za nas, je tako. Kaže Ibn Abbas da je poslanik, sa osreme, vidio u Medini židove kako poste ovaj dan. Pa je rekao, kaže, ja sam, pitao je zašto, kad su mu kazali, kaže, ja sam preći mu sam od vas, pa je naredio da se posti. Pa je naredio da se posti. Pa je post u prvo vrijeme dana Ašure bio vađib. Pa kada je propisan Ramazan, onda je rečeno da se posti ko želi da posti. Čak je poslanik sa jedne prilike rekao, kaže ljudima, danas je dan Ašure. Ko je jeo, neka više ne jede do kraja dana. A ko nije jeo, neka posti. Pa kada je propisan dan Ašure, kako kaže Ajša radijallahu ta'ala, onda je šta? Postio Ašuru koje je želio. Kada je, uprosti što sam rekao? Kada je propisan Ramazan, onda je Ašuru postio koje je želio. Onda je Ašuru postio koje je želio. Imamo predanje da se na dan Ašure zaustavila Nuhova lađa na onome brdu, ali taj rivajet nije ispravno, je daif. On je daif. Ovdje imamo, nakon što je propisan post Ramazana, dokinut je post čega? Ima jedno ovdje pitanje oko koga zatežu učenjaci islamske jurisprudencije. Nisu jednoglasnog mišljenja. Kada se vađib dokine, dokinut jedan vađib, da li je dokidanje tog vađiba nakon toga, da li ostaje taj vađib sunnet, mustahab, ili u potpunosti se briše? Bio vađib i vađib dokinut. Je li dokinut na niži stepen istihbaba ili je šta u potpunosti? Znači, dokinut i da se više nikako ne praktikuje, tu je razilaženje, znači, među učenjacima usul fikha. Nemojte da ulazimo u to, to je more. Ako uđemo u njega, bojim se da smo slabi plivači. Bolje je da ostanemo, da sa obale posmatramo. Sigurnije za nas. Dobro. Lijepo je postiti dan prije. Ako čovjek ne posti, posti samo Ašuru, ispravno da je dozvoljeno. Nema zabrane. Samo Ašuru da posti, nema zabrane. Ako posti Tasuo deveti dan prije toga, lijepo je postupio. Tasua deveti dan, znači da posti, on je lijepo postupio. Ko bi postio 11. dan posle 10. s ciljem da se, iako hadis o postu 11. dana, koliko se sjećam da nije ispravan, ako bi postio s nijetom da se razlikuje od drugih, ne bi smetalo. Ne zato što je to sunnet, nego da se razlikuje, ne bi smetalo. Uglavnom, ono što je poznato kod učenjaka jeste 9. i 10. dan
ovaj, imaju mnogi hadis koji se navodi povodom pitanja ovoga, kao hadis, recimo, ko toga dana svojoj porodici ovaj, priušti im, jeli, malo ovaj, lagodniji život, jel tako, kaže Allah će njemu ovaj, priuštiti ostale, u ostalom dijelu godine, jel tako, ovaj, hadis je daif, batil, nije ispravno od poslanika, sa osam nije potvrđen. Tako da ono što je ispravno jeste da taj dan se, znači, provede u postu i da se, znači, ta nagrada ne propusti. To bi bilo nešto ukratko o Ašuri. Ja nisam dio namjerno nešto govoriti više od toga, zato što ponavljali smo to, bila je možda to ponoviti svako 2-3 godine ovako nešto posti, opširnije, ovako samo ukratko ukazati, znači, na propise posta. Allah ta'ala, sallallahu alaihi wa Muhammedu wa Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.